Rat u Ukrajini 356. dan. Grad Bahmut na istoku Ukrajine meta je snažnog udara ruske artiljerije, dok se tamošnje ukrajinske snage spremaju za moguće kopnene napade, saopštili su ukrajinski vojni zvaničnici. Moskva tvrdi da su ruske trupe napredovale 2 km na zapad za 4 dana, duž linije fronta u Ukrajini. Prema rečima britanskih obaveštajnih zvaničnika, u utorak Vladimir Putin je izdao direktive ruskim vojnim snagama da napreduju u većini sektora u Ukrajini. Međutim, ovi napori tek treba da dovedu do definitivnog napretka. Ukrajinsko ministarstvo odbrane postavilo je danas 3 nova zamenika ministra nakon korupcijskog skandala koje je potresao Kijev. Vazdušno-kosmičke snage Rusije oborile su u Donjetskoj narodnoj republici avion MiG-29 i helikopter Mi-8 oruženih snaga Ukrajine. Oružane snage Rusije uništile su komandni punkt jedinice za radioelektronsko ratovanje ukrajinske snage u Harkovskoj oblasti. Borci grupe Wagner praktično svakodnevno evakuišu civile iz Artjomovska, sa koje su u toku žestoke borbe. Praktično svake noći evakuišemo civile, izvodimo decu, starce. U gradu ima još ljudi. Protivnik im ne da izađu, rekao je Sputniku jedan borac ove grupe. Ruske tenkovske posade koje dejstvuju u pravcu Avdejevke proučavaju slabosti tenkova iz zemalja NATO-a, koje Zapad namerava da prebaci Ukrajini, rekao je za RIA Novosti komandant tenkovske posade 1. Slavjanske brigade sa pozivnim znakom Garik.